Duhi pravi, skočavši tja dušu, na tvoje glase u pokoj, zokranjaju oblaženoj žizni, kaže bude černo neko ljubče, pokojši tvoje Gospodi, si sjati tvoje pokoje bajca, upokoji dušu raba tvoje, koja jesi čelom slava Otcu i Sinu i Svatom Duhu, ti jesi poslušenju vladi, uzljukovani da živi, sami dušu raba tvojego pokoj. Nije prisno i uvijek i vjekova, min jedina čista je neporočna ja djevo, Boga bez jebene Božaja, moli spasti sjad duša Jego. Pomeni nas Bože po velikoj milosti Tvoje, molimo te se ustiši, pomiluj. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Upokojenje duše uslovnog sluge Božjega Amfilohija i Gireja, i da mu se oprosti svaki greh ponije. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Daj Gospod Bog nastavi duše nekog, gde pravednici blaženstvuju. Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Milost Božju, carstvo nebesko i oproštaj grehova njegovih, molitvom od Hrista, besmrtnog cara i Boga našega. Podaj, Gospodi, Gospodu pomolися, Gospodi, pomiluj. Duhova i svakoga tela, koji si smrt satove đava pobedio, život svetu Tvoga darova, ti sam, Gospodu, pomoli dušu usnog sluge Tvoga. Amfilohija Arhijereja u mestu svetlu, u mestu svetlom, u mestu odmora, odakle beže bol, tuga i uzdisanje. Svaki greh što učinio reči ili delom ili mišlju, ti mu kao blagi što ljubi Bog oprosti. Jer nema čoveka koji požive, da ne sagreši. Ti si bez greha, pravda je tvoja pravda, večne reči je tvoja istina. Jer si ti vaskrsenje i život i pokoj uslov sluge Tvoga, Amfilohija Arhijereja, Hriste Bože naš tebe slavu nosimo sa bespočetnim Tvojim Ocem i sve se Ti vladiš do Tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Čestnješko krvi slonječu, besunjenje serafine, Sjedja Boga slavoču, Zuzruško Bojnicu, Sjava veličanje, slava Hriste Bože, poneš, slava Tebi, slava Otcu i Sinu i Svjatom Duhu i njega i sve vijeki vjekovani. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Otče, blagoslovi. Vaskrsli iz mrtvih Hristos, istiniti Bog naš, koji ima vlast nad živima i mrtvima, molite me previste matere svoje, svetih slavnih, zekonih apostola, svetih dobropovodnih mučenika, prevedenih i poprosti otaca naših i svih svetih svojih, neka dušu prestanu kod nas, sluge svoga. Amfilohija Arhijereja od nas ima sveti nastane, napuče Avrama u pokoji i sad pravedno priploji nas, pomiluje spase, ako blagiče poljube. Amin. Vječna Maja, vječna Maja, Hristos voskrese iz mrtvih, smrti
Prosti njegovim svetim molitvama, Gospoda.